Portparol Kremlja je odgovorio na pitanje o isporukama američkih PVO sistema Patriot u Ukrajini, rekavši da će Patriot biti legitimna meta ruskih snaga ukoliko SAD isporuče to oružje u okviru vojne pomoći Kijevu. Peskov je dodao da će Patriot definitivno biti meta, ali da neće da komentariše nepotvrđene medijske izveštaje o slanju tog oružja, preneo je TAS. Nije jasno koliko će raketnih sistema biti poslato, ali tipična baterija ovog oružja uključuje radarski set koji detektuje i prati ciljeve, kompjutere, energetske sisteme, stanicu za aktiviranje raketa i do 8 lansera, od kojih svaki sadrži 4 rakete. Ukrajina je zatražila od SAD-a da pošalju napredni sistem protivvazdušne odbrane dugog dometa koji je veoma efikasan u presretanju balističkih i krstarećih projektila i kako bi se odbranilo od ruskih raketnih i napada dronovima, podseća britanski nacionalni servis, prenosi BDV2.